Požar na stambenoj zgradi u naselju Ekonomija 1 u Baču izbio je noćas. Na lice mesta prvi su stigli vatrogasci iz dobrovoljnog vatrogasnog društva Bač, a ubrzo su im u pomoć pristigli i pripadnici vatrogasne brigade iz Novog Sada, koji su dojavu dobili oko 3 sata i 40 minuta. Stizanje na mesto događaja utvrđeno je da je kompletna krovna konstrukcija zahvaćena požarom i par stanova u tom objektu. Inače, taj objekat ima oko 20 stanova. Započeto je sa evakuacijom stanara i gašenjem požara. Evakuisano 25 stanara. Nema smrtno stradalih i povređenih lica. Požar je likvidiran u 12 časova. Uzroci požara za sada nisu poznati, a povređenih i žrtava nije bilo jer su svi stanari evakuisani na vreme. Iz kabineta predsjednika opštine Bač rečeno je da su svi građani koji su u ovom događaju ostali bez krova nad glavom privremeno smešteni u halu sportova u ovom mestu. Meštani Bača apeluju na pojedince i preduzeća da, ukoliko mogu, pomognu porodicama koje su ostale bez svojih domova.